Dobro reče, bit će ovo bogat fudbalski vikend koji očekuje indijske fudbalske klubove. Fudbaleri Indije sutra će u Čačku odigrati prvenstveni meč protiv ekipe Borca i Čačka. Veoma važna utakmica i za jednu i za drugu ekipu. Za Čačane je to možda i prelaman meč u svojom pokušaju da se uključe u borbu za povratak u Super Ligu Srbije. Što se tiče fudbalera Indije, oni traže jednu od najvjerojatnije tri potrebne pobjede na gostovanju ovog proljeća kako bi ipak obezbedili opstanak u ligi. Što se tiče Hajduka iz Beške, oni će u nedjelju na svom terenu dočekati Novosadsku Crvenu zvezdu. Poslije dva startna poraza bit će ovo možda prilika da savladaju Novosađane i ostvare prvu prolećnu pobjedu. Inače, Novosađani su neočekivano u prošlom vikendu poraženi na svom terenu od ekipe Jugovića iz Kaća. Što se tiče prve Sremske fudbalske lige, već sutra jedna utakmica na programu i to u Ljukovu. Indijski Ženčar će u Ljukovu dočekati ekipu Hrtkovaca. Dok će ekipa Ljukova gostovati u ovom kolu, oni će gostovati u Rumi gdje će igrati sa ekipom 1. maja iz Rume i ova utakmica se također igra sutra. Što se tiče klubova koji se takmiče u opštinskom stepenom takmičenju, odnosno u drugoj sremskoj fudbalskoj ligi, u ovom kolu će Krčedinski Viškogorac dočekati Jedinstvo iz Rume, dok će Dunav u Novom Slankamenu dočekati tim Podunavca iz Belegiša. Čotanovčani će jedini gostovati u ovom kolu u ovom takmičenju od indijskih klubova koji se takmiče u drugoj sremskoj ligi, a oni će put Platičeva kod ekipe Jedinstva. U opštinskoj fudbalskoj ligi se igraju sljedeće utakmice. U Novim Karlovcima Pole dočekuje Srem i Sremskih Mihaljevaca, potom u Donjem Tovarniku Sloboda dočekuje ekipu Borca iz Jarkovaca, dok je Maradiška Sloga u ovom kolu slobodna. A vi pogledajte šta očekuje košarkaške klubove iz indijske opštine. Košarkaši Željezničara svog nedeljnog rivala dočekuju u utakmici 22. drugoligaškog kola. Indjinčani, koji su praktično, ali ne još i teoretski ispali iz drugoligaškog takmičenja, u ovaj meč ulaze sa velikim motivom. Iako to možda čudno zvuči, ovaj mlad tim potpomognut sa samo tri iskusna igrača iz dana u dan napreduje. Pruža dobre partije, ali mladost nema to potrebno iskustvo da utakmicu odigra ili igra svih 40 minuta koliko meč traje. To neiskustvo je i dovelo do toga da je Željezničar iz 21 odigrane utakmice samo 5 puta izlazio kao pobednik. Jedan od tih duela gdje je Želja slavio je i odigran sa svojim budućim rivalom Morovom u Vladičinom Hanu. Tada je bilo 76 prema 74 za tim iz Indije. Oni su nanizali, zaključno sa prošlom sezonom, više od 10 pobjeda na domaćem terenu, niko ih nije pobjedio. Mi smo uspjeli tamo u jednoj jako dobroj utakmici, zbudljivoj završnici, da ih dobijemo na kraju. To je sigurno razlog da će oni doći veoma motivisani, da nam vrate za taj poraz i bit će sigurno ovdje dobra utakmica. Pre dve nedelje u Indiji je oružje položila ekipa Beovuka. Bila je to dugo očekivana pobjeda ovoga proljeća. Sada u goste stiže tim Morave koji još nije obezbedio opstanak u ligi i za narednu sezonu. Ipak očekivanja iz domaćeg tabora su optimistička. Kao je svaki put, veliku borbu do samog kraja, nećemo se predavati naravno. Svima je dobro poznat rad Vinka Bakića i energije koju on ulaži na treningu i na utakmici. Svaki poen je važan, svaka lopta je važna, tako da sigurno će biti zanimljivo, sigurno će biti borba. Pripremit ćemo i neke malo taktičke varijante da se i nadmudrujemo s njima i tako bit će sigurno zanimljivo gledati svaku našu utakmicu, ne samo ovu. Utakmica se igra od 17 časova, a 3 sata ranije na istom mestu će svoj meč igrati i Indijansi. Indijans Basket će u 14 časova ugostiti Laćarački LSK. Biće to meč 22. kola druge muške košarkaške regionalne lige Grupa Sever podgrupe Jug. Vidjeli ste šta očekuje indijske košarkaške klubove u ovom vikendu pred nama, a rukometaši Indije će sutra od 19 časa na svom terenu dočekati lidera prvoligaške tabele, ekipu Crvene zvezde iz Mokrina. Očekuje se dobra rukometa predstava. Rukometašice Ženčara u ovom vikendu su slobodne, a što se tiče odbojke, odbojkašice Mladosti sutra u 16 časova igraju možda i prelomni meč u borbi za opstanak protiv ekipe Valjeva, dok će sutra uveče također, ali ovog puta u Novom Sadu, odbojkaši Indije igrati protiv ekipe
Duna Volea. Na kraju i posvećenje da se sutra održava nov kros Srema. Inđijski sportski centar Leja će biti domaćin novog takmičenja. Sve počinje od 11 časova, a trke senjora i senjorki očekuju se od 11:30 pa sve tamo do 12:30. I to će biti prilika da odete u sportski centar Leje, da ogledate, a možda i da se takmičite. Vi ste gledali sportske vesti, radio, televizije Inđije.